A sada bi najavio Samira Petrovića, jednog od onih pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji je između desetina hiljada pripadnika, ne žaleći sebe i svoje živote, doprinijeli da očuvamo državu Bosnu i Hercegovinu. Državu Bosnu i Hercegovinu bez koje ni jedan Bošnjak, ma gdje živio na zemaljskoj kugli, niti njegova pokoljenja nemaju niti mogu imati bilo kakvu perspektivu. Samir Petrović, Petra, između tih svih boraca, dobitnik je najvišeg ratnog priznanja, Zlatni Ljiljen, dobiven direktno u borbi na frontu. Jednog od heroja odbrane Sarajeva i Republike Bosne i Hercegovine, časnog pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, zamolio bi da se obrati ovom skupu sa jednim izlaganjem kojeg sam ja bio slobodan nazvati poruka učesnika današnje manifestacije Dana patriotizma, BH patriotizma, sjećanje na žrtve genocida. Izvoli, Samir. Poštovane sestre, braćo, prijatelji, dragi saborci, od srca vas sviju selamim i pozdravljam. Hvala vam na ukazanom povjerenju i drago mi je što sam danas ovdje sa vama. Na današnji dan, prije 26 godina, srpski zločinci su počeli genocid nad Bošnjacima. Isti oni sljedbenici najvećih presuđenih ratnih zločinaca na tlu Evrope poslije Hitlera okupljaju se na jednom dijelu privremeno okupirane teritorije takozvane RS. Kako bi proslavili ono što su agresijom i genocidom prisvojili. Bosna i Hercegovina je domovina svih njenih građana, bez obzira na nacionalnost i vjersku pripadnost. Naš narod dobro zna da je obećanje dug. Sa ovog mjesta i ovog skupa, istim onima koji su se danas iskupili u Banja Luci, obećavam da nikada više nećemo dozvoliti nove genocide i da ćemo fašizam protjerati sa svakog pedlja naše jedine domovine, da nema niti će biti bilo kakve podjele Bosne i Hercegovine, niti narušavanja njenog integriteta i suvereniteta, sve dok smo mi i naša djeca živi. Hvala.